Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog vijeća Mladen Bosić smatra da je ovo jedan od posljednjih sastanaka ambasadora PIK-a. Ja mislim da je OHR završio svoju misiju. Mislim, koliko sam čuo sada upravo i od gospodina Incka, slijedi još dalje smanjivanje stafa u OHR-u, znači da je OHR sasvim evidentno na odlasku iz Bosne i Hercegovine i to bi možda i bila dobra vijest kada bi bilo povezano sa nekim stvarnim napretkom i boljim životom građana. Postojanje PIK-a dokazuje da BiH nije funkcionalna zemlja i da sve važne odluke donosi međunarodna zajednica, kaže Bosić i dodaje da je glavni problem BiH ekonomija. Politički problemi onemogućavaju ekonomski razvoj zemlje i perspektivu mladih, a evidentan je i nedostatak političke volje za borbu protiv kriminala i korupcije, tvrdi Bosić. O kakvom kreditu IMF-a mi pričamo ako ostaje nerješeno ko je i na koji način i uz pomoć koga pokrao 800 miliona maraka iz fabrike Glinica u Zvorniku, ko je odgovoran za propast dvije banke koje su oštetile društvo za preko 300-400 miliona, koji god kredit vi uzmete, ukoliko niste riješili pitanje korupcije i kriminala, vi niste ništa uradili u ovom društvu. I dok Bosić smatra da su ekonomija, zdravstvo, obrazovanje i ostala životna pitanja građana prioritet, a ustavne promjene, izborni zakon i slično sekundarna pitanja, Borjana Krišto ističe da je izborni zakon pitanje svih pitanja u BiH. Upitana da prokomentariše stav PIK-a u kojem osuđuju održavanje Thompsonovog koncerta podrške haškim osuđenicima ili kako organizatori navode hrvatskim braniteljima u Mostaru, Krišto kaže: veseli me da je PIK oko nečega postigao neku vrstu suglasnosti kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, i ako je to uistinu najvažnije pitanje u Bosni i Hercegovini, onda se mi svi moramo ozbiljno zabrinuti gdje smo i šta nas to očekuje. Što se tiče organiziranja koncerta, ne vidim ništa sporno. Predsjedavajući predsjedničkog vijeća Šefik Džaferović nakon sastanka sa ambasadorima PIK-a izjavio je da ih je upoznao sa po njemu stalnim pokušajima da se uruši suverenitet BiH i njenih institucija. Kao dokaz tome navodi HDZ-ov prijedlog izbornog zakona i odbijanje uvođenja dodatnih akciza.